Usvajanjem kantonalnog zakona o unutrašnjim poslovima od naredne godine finansijska samostalnost policije. Jesu li demobilisani borci u Tuzlanskom kantonu zadovoljni prijedlogom zakona o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica? Na Univerzitetu u Tuzli upriličena promocija doktora nauka. Za dženazu u Potočarima spremni posmrtni ostaci 35 žrtava. Na klinici za dječje bolesti u KC Tuzla otvoren novi operacioni blok opremljen po najvišim svjetskim standardima. U Tuzli je održan simpozij komunikacija u zdravstvu namijenjen ljekarima, medicinskim tehničarima, ali i ostalim strukama angažovanim u zdravstvu. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa slabim pljuskovima, postepeno razvedravanje od poslijepodnevnih sati. Za razvoj stručnih kompetencija i znanja, Fakultet zdravstvenih nauka na Univerzitetu Kalos. Dobro večer. Skupština Tuzlanskog kantona podržala je finansijsku samostalnost policije usvajanjem kantonalnog zakona o unutrašnjim poslovima. Ovim je ispunjen i zahtjev međunarodne zajednice finansijskog osamostaljivanja policije, na čemu insistiraju unazad nekoliko godina. Upravo policije od naredne godine imaće status budžetskog korisnika unutar Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. U cilju neovisnog rada u okviru zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona predviđeno je da uprava policije ima poseban budžet. Na taj način samostalno će koristiti sredstva za plate, naknade i doprinose, te opremu, vozila, školovanje i specijalizaciju, ali i druge pripadajuće troškove vezane za policijske poslove. To je složeni postupak i proces i on se već u kontinuitetu odvija od početka ove godine, ali evo, kroz ove izmjene zakona omogućit ćemo da se primjena ovog, da kažem, procesa počne odvijati od usvajanja budžeta za 2019. godinu, obzirom da nismo sigurni da će novi saziv Skupštine Tuzlanskog kantona biti konstituisan do kraja ove godine i da će se usvojiti budžet kako je planirano po budžetskom kalendaru, dakle do kraja decembra 2018. godine za 2019. godinu, tako da evo stvorili smo, kažem, pravnu pretpostavku da ukoliko dođemo u takvu situaciju da imamo privremeno finansiranje, da se, dakle, omogući taj tranzicija, odnosno proces odvajanja ove dvije potrošačke jedinice. Izmjene zakona o unutrašnjim poslovima odnose se na odredbe člana 6 kojim je regulisano da uprava policije ima zaseban budžet unutar Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, ističe ministar Topčagić. Dodaje da je ova obaveza usklađena sa zakonom organizaciji organa uprave Federacije Bosne i Hercegovine. Radi se o veoma malim izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima. Oni se prije svega odnose u cilju efikasnije i kvalitetnije pripreme za da uprava policije ima zasebnu budžetsku jedinicu u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. S tim u vezi, znači, član 6 Zakona o unutrašnjim poslovima je puno preciznije i jasnije definisan. Ministar Topčagić je napomenuo da su ovo standardne izmjene zakona, imajući u vidu da je njegov osnovni tekst donesen prije 8 godina. Projekt finansijskog osamostaljivanja uprave policije koje međunarodna zajednica zagovara unazad nekoliko godina implementiran je na državnom i federalnom nivou, a realizira se i na kantonalnim nivoima vlasti. U Federalnoj upravi policije danas je upriličena zajednička radno-svečana sjednica kolegija FUP-a i Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine povodom obilježavanja 1. jula Dana policije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tom prilikom resorni ministar Aljoša Čambara i direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač predstavili su rezultate rada u prošloj i prvoj polovini ove godine. Federalna uprava policije je depolitiziran policijski organ. Potpuno. Nema ministar unutarnjih poslova kao politička pozicija nikakvog utjecaja niti mogućnosti na operativne poslove Federalne uprave policije, niti na mene kao direktor. Direktor policije je odgovoran za svoj rad ministru unutarnjih poslova, odnosno vladi, u ovom slučaju federalnom ministru, odnosno federalnoj vladi ili na razini kantona,
komesar je odgovoran kantonalnom ministru unutarnjih poslova, odnosno vladi kantona. Ali ta odgovornost ne podrazumijeva nadređenost ministra nad direktorom policije, odnosno policijskim komesarom. Uprava policije u federaciji je u ovom momentu sa kapacitetom sa kojim raspolažemo, mi kad kažem kapacitet, onda mislim i na broj ljudi koji radi, mada smo i popunjeni sa 67% samo u ovom momentu, i sa opremljenošću, sa iskustvom, sa obučenošću naših policijskih službenika, ja mogu bez ikakvih subjektivnosti reći da je to najjači policijski organ u Bosni i Hercegovini. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je utvrdila predlog zakona o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica. Tako bi se ovaj predlog zakona mogao naći na sjednici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, koja je zakazana za 10. juli. Ovim zakonom nastoji se osigurati finansiranje prava boraca u svim kantonima, s ciljem ujednačavanja prava demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. U prijedlogu zakona o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica predviđeno je ostvarivanje prava na povoljnije uslove zapošljavanja, prioritet pri zapošljavanju, duži godišnji odmor, prijevremeno povoljnije penzionisanje, stambeno zbrinjavanje, zdravstvenu zaštitu, liječenje u inostranstvu, banjsko i klimatsko liječenje, jednokratnu novčanu pomoć za liječenje, prednost u korištenju usluga zdravstvenih ustanova, liječenje u drugom kantonu, prednost pri smještaju u penzionerske domove i gerontološke centre, te pomoć u slučaju smrti. Također, dakle, borački dodatak je predviđen za demobilisane branioce koji imaju 57 godina, 3 godine učešća u oružanim snagama i nemaju drugih prihoda za život. Druga kategorija, demobilisani branioci koji imaju 60 godina života, 1 godinu učešća u oružanim snagama, i treća kategorija je 65 godina branioci i koji, za kojima nismo stavili nikakve uslove dužine učešća u oružanim snagama, dakle, i posebna kategorija, dakle, žene branioci sa 50 godina života, ukoliko nemaju, dakle, prihoda iz drugih izvora, kao što su, dakle, ukoliko nemaju platu, penziju, druga primanja i, naravno, ukoliko ne iznajmljuju svoju imovinu i na osnovu toga ne ostvaruju određene prihode. Ovaj zakon omogući će borcima Bosne i Hercegovine da imaju subvencije na plaćanje naknada za pogodnosti, subvencije obaveze plaćanja naknada za dodjelu građevinskog zemljišta i uređenje građevinskog zemljišta, zatim dodjela se sredstava za održiv projekat, besplatni priključci na infrastrukturne mreže, voda, električna energija, gas, osiguranje povoljnih uslova školovanja, prava na izdavanje identifikacione kartice demobilisanim braniocima. Sva ova prava će u neku ruku pomoći onim najugroženijim kategorijama demobilisanih boraca. Propisana je javna objava jedinstvenog registra boraca i korisnika prava iz oblasti boračko-invalidske zaštite na web stranici Federalnog ministarstva za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata. Predloženo je da primjena zakona o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica Federacije Bosne i Hercegovine počne od 1. januara 2019. godine. Nakon usvajanja federalnog uslijedit će i korekcije kantonalnih zakona. U većini kantona dio ovih prava je obuhvaćen zakonima o dopunskim pravima boraca. Na Univerzitetu u Tuzli danas je upriličena promocija doktora nauka. Ovim činom Tuzlanska akademska zajednica postala je bogatija za 25 doktora nauka, koji su u proteklih godinu dana iz različitih područja odbranili doktorske disertacije pod okriljem ove visokoškolske ustanove. U doktora nauka danas je promovisan Said Gazibegović, specijalista interventne kardiologije. Tuzlanski student specijalizaciju, subspecijalizaciju i doktorsku disertaciju odbranio je na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Svoju edukaciju trenutno usavršava u Njemačkoj uz novi izazov primjenu elektrofiziološke procedure u liječenju nepravilnog poremećaja srčanog ritma, uključujući izolaciju plućnih vena. Očekujem da ću narednih 5 godina nakon moje edukacije vratiti u Bosnu i Hercegovinu i da
dati doprinos razvoju bosansko-hercegovačke medicine i našoj državi Bosne i Hercegovine. Prema riječima rektorice Univerziteta u Tuzli Nermine Hadžigrahić, danas su promovisane osobe koje su u proteklim godinama mukotrpno radile na poljima prirodnih, medicinskih, društvenih i tehničkih nauka. Svojim istraživanjem dali su doprinos radu akademske zajednice. Imamo današnju promociju naših doktora nauka, na koje smo zaista jako ponosni. Neki od njih već rade na univerzitetima, ali sam sigurno i u drugim ustanovama u kojima one rade, da će ovo njihovo znanje i rezultate tog istraživanja imati zaista i praktičnu primjenu. Njihov dosadašnji, da kažem, akademski put je evo kronisan ovom današnjom titulom doktora nauka, ali to ne znači da na ovome treba stati. Očekujem dakle da oni svoj naučni put nastavi kroz visokoobrazovne institucije, dakle jedni će vjerovatno nastaviti svoj put kroz Univerzitet u Tuzli ili na drugim obrazovnim institucijama, neki će nastaviti svoj put u privredi i očekujem da u tim društvenim sredinama u kojim budu djelovali i radili, dakle daju svoj puni doprinos. Promovisani doktori nauka poručuju da će svoje stečena znanja i iskustva iskoristiti za dobrobit zajednice nakon što su uspješno zatvorili jedno poglavlje u dugogodišnjem obrazovanju. U nastavku dnevnika, za dženazu u Potočarima spremni posmrtni ostaci 35 žrtava. Na klinici za dječje bolesti u KC Tuzla otvoren novi operacioni blok opremljen po najvišim svjetskim standardima. U Tuzli je održan simpozij komunikacija u zdravstvu namijenjen ljekarima, medicinskim tehničarima, ali i ostalim strukama angažovanim u zdravstvu. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa slabim pljuskovima, postepeno razvedravanje od poslijepodnevnih sati. Prema posljednjim podacima Organizacionog odbora za obilježavanje 23. godišnjice genocida u Srebrenici za ukop 11. jula je spremno 35 posmrtnih ostataka. Najmlađa žrtva je 16-godišnji Vesid Ibrić. Ovo nije konačan broj i moguće je da će se do dženaze neke od porodica odlučiti za ukop. U identifikacionom centru u Tuzli nalazi se oko 170 identificiranih žrtava, ali uglavnom zbog nekompletnosti posmrtnih ostataka porodice se još nisu odlučile za ukop, izjavila je Leila Čengić, glasnogovornica Instituta za traženje nestalih osoba Bosni i Hercegovini. Zvanično 43 osobe su identificirane i DNK analizom od strane porodica, ostali samo na temelju DNK analize. Uglavnom je riječ o nekompletnim posmrtnim ostacima koji su pronađeni u sekundarnim masovnim grobnicama. Iz organizacionog odbora apeluju na porodice koje se još nisu odlučile na ukop nekompletnih posmrtnih ostataka da to učine, jer se u Podrinje identifikacionom centru u Tuzli nalaze posmrtni ostaci više od 100 žrtava genocida koji su identificirani na temelju DNK analize. Radi se o posmrtnim ostacima koji su nekompletni, dakle gdje su pronađene jedne, dvije ili više kostiju i iz tog razloga porodice ne odlučuju da daju svoju saglasnost za ukop, jer dakle prolaze još kroz jednu dodatnu traumu kada se pronađu određeni dijelovi kroz dakle proces ekshumacije koji još uvijek traje i ne znamo kada će biti završen, jer veliki broj grobnica još uvijek nije otkriven, ne zna se njihova lokacija. Dakle, sam proces kasnije ekshumacije dodatno traumira porodice žrtava. Iako se sve planirane aktivnosti za ovogodišnju komemoraciju uspješno privode kraju, ali Vuković sramnom ocjenjuje odluku nadležnih da finansijski ne podrže njeno održavanje. Svakim danom pristižu odgovori da nema se sredstava, da sredstva nisu planirana budžetom, da se ne podržavaju takve aktivnosti i tako dalje. Meni je žao što ovo moram reći, ali dakle ostaje evo obaveza i organizacionog odbora i svih nas koji učestvujemo da ove stvari koje smo planirali da privedemo k kraju, a kako ćemo dalje dakle oko pokrivanja troškova, to ćemo jeli vidjeti. Ovogodišnja je dženaza ubijenim Srebreničanima najmanje do sada, a razlog je što u posljednje vrijeme nije pronađena ni jedna veća masovna grobnica. Posljednja koja je otkrivena je Rašića Gaj, iz koje su 2016. godine ekshumirane tri žrtve. Riječ je o mladom bračnom paru, trudnici koja je bila u 6. mjesecu trudnoće, imala je samo 20 godina, a suprug 22. Njihovi posmrtni ostaci će biti ukopani na ovoj dženazi.
Među ovih 35 žrtava tri su maloljetnika. Vesid Ibrić je najmlađi sa 16 godina kada je ubijen. Posmrtni ostaci svih maloljetnika pronađeni su u masovnim grobnicama. U mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočar je dosad je smira i pronašlo 6575 žrtava genocida, a traga se za još oko 1000. U Banovićima je danas održana 26. redovna skupština rudnika Mrkog uglja. Na skupštini je između ostalog usvojen izvještaj o poslovanju društva za prošlu godinu. Rudnici Mrkog uglja Banovići za sebe imaju još jednu uspješnu godinu. Proizvodnja uglja ostvarena je sa 98, a na otkrivci sa oko 103%. U 2017. godini dobit društva veća je od 6 miliona konvertibilnih maraka, a zabilježene su i značajne investicije. Kada su pitanju investicije, u prošloj godini je investirano u opremu i pomoćnu mehanizaciju negdje oko 9 miliona i 200 hiljada. I to u cijelosti iz sobstvenih sredstava rudnika. Nabavljeni su kombajni, buldozeri, viljuškari, motori i tako dalje. Projekat termoelektrane u Banovićima nije stao. Nalazi se u završnoj fazi i trenutno se radi na usaglašavanju ugovora o finansiranju 15% vrijednosti projekta, rekao je direktor Čargić. Dugo traje iz razloga što se politika umiješala u donošenje ovakvih odluka. Mi se nadamo iskreno da ćemo i ovih 15% zatvoriti sa domaćim bankama ili sa nekom drugom bankom u fazi razgovori sa Exim bankom Mađarske. Vlada i ministarstvo su prije 7-8 dana dostavili nam potvrdu za banke kojom se obavezuju bankama da će izdati garanciju u slučaju da odobre kredit. Ohrabrujuće je to da je naš kineski partner do sad potrošio blizu 20 milijuna eura i da i oni sa svoje strane vrše pritisak na politiku da se otkoči i da ovaj projekat može da uđe u završnu fazu. U rudnicima Mrkog uglja Banovići nastavljena je i praksa zapošljavanja radnika. U prošloj godini zaposleno su 263 nova radnika, a trenutno je u proceduri prijem novih 100 radnika. Na klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla otvoren je novi operacioni blok opremljen po najvišim svjetskim standardima. Operacioni blok je koštao oko 1 000 000 konvertibilnih maraka, a napravljen je prije svega sredstvima Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, ali i donacijama. Odjeljenje dječje hirurgije od preseljenja u zgradu klinike za dječje bolesti u oktobru 2001. godine koristilo je operacioni blok klinike za hirurgiju. To je bio veliki problem za male pacijente, ali i same zaposlenike. Do sad su djeca bila operisana u sasvim drugoj zgradi, znači u operacionom traktu hirurške klinike, a put od odjeljenja do operacione sale je vodio kroz podzemne hodnike, kroz tri lifta, kroz gužvu u čekaonicama, tako da smo otvaranjem operacionog bloka na našoj klinici taj put skratili, tako da bukvalno sada djeca sa odjeljenja direktno bivaju transportovane ili smještene u operacionu salu. Projekat izgradnje operacionog bloka na klinici za dječje bolesti UKC-a Tuzla koštao je oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Najviše sredstava je uložio klinički centar, a od donatora najvažniji su Rotary klub i Europrost Gračanca koji su nam donirali lift. Inače, gradnja operacionog bloka drugi je po značaju projekat koji je unazad 10 godina sproveden na klinici za dječje bolesti UKC-a Tuzla odmah nakon uređenja odjela intenzivne njege. U Tuzli je danas održan simpozij komunikacija u zdravstvu namijenjen ljekarima svih specijalnosti, medicinskim tehničarima, pratnicima u zdravstvu, ali i svim ostalim strukama angažovanim u zdravstvu. Simpozij je održan u organizaciji Ljekarske komore Tuzlanskog kantona i Komore zdravstvenih tehničara. Na simpoziju komunikacija u zdravstvu obrađene su teme koje se odnose na samu komunikaciju i komunikacijske vještine u zdravstvu i medicini unutar tima ili interdisciplinarno, te u odnosu javnog i privatnog zdravstva. Da nam komunikacija ne valja, brojni svakodnevni primjer. Dakle, ovakvih skupova treba jako mnogo raditi na komunikaciji ljekara direktno s pacijentima, ali i međusobno. Nažalost,
to stvari koje moramo početi popravljati. Ovakvi skupovi, ajmo reći da je ovo neka prvi, bilo bi jako dobro da se proširi po drugim dijelovima, ne samo kantona i države. Ajmo reći da je ovo početak nečega što se zove obratiti pažnju naših kolega na pravilnu komunikaciju s pacijentima. Tu nastaje svaki problem. Simpozijum bitan je zbog toga što je ovako napravljen, koncipiran na jednom timskom radu. Zašto? Zbog toga što mi tu imamo, znači, mislim da imamo 8 predavanja od strane ljekara, imamo jedno predavanje od strane jednog diplomiranog pravnika, imamo 3 predavanja od strane medicinskih sestara i tenčara, odnosno diplomirani medicinskih sestara. Tako da mi u suštini obrađujemo nešto što je specifično u zdravstvu, jer je komunikacijske vještine u zdravstvu jako specifične, zato što radimo sa jako osjetljivom populacijom koja se brine o svom zdravlju. Prema riječima docentice Munevere Bećarević, predsjednice Komisije za stručno usavršavanje Ljekarske komore, veliki je značaj ispravne komunikacije među zaposlenicima zdravstvenih ustanova, kao i komunikacije sa pacijentima. Onaj koji savlada ovu vještinu komunikacije, on ima mnogo manje problema i nema frustracije u životu. A posebno kada radimo jedan ovako ozbiljan posao, nažalost mi u toku naše obavezne edukacije imamo vrlo malo ili nikako predavanja na ovu temu. Tako da je evo i ovo interesovanje i ovo što smo čuli danas i što ćemo čuti u toku dana je zapravo pokazalo potrebu da se ta komunikacija, komunikologija na svim fakultetima, posebno na medicinskom i zdravstvenim fakultetima, uzme u obzir u sastavu kurikuluma neki predmeta ili čak i kao poseban predmet. Na ovom impozantnom skupu više navrata je istaknuto da zdravstveni tim mora funkcionisati besprijekorno. Zbog toga su sa velikom pažnjom poslušana predavanja ljekara porodične medicine, psihijatra, predstavnika Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, kao i pravnika o temi vrsta i odgovornost zdravstvenih radnika. U Tuzli je održana preskonferencija stranke za Bosnu i Hercegovinu. Govorilo se o aktuelnoj političkoj situaciji u Tuzlanskom kantonu. Konferencija je iskorištena i za demanti navoda premijera Tuzlanskog kantona o postupku izdavanja reprezentativnosti sindikata doktora medicine i stomatologije u vrijeme dok je funkciju ministra za rad i socijalnu politiku obavljao Zoran Jovanović, član stranke za Bosnu i Hercegovinu. Na preskonferenciji stranke za Bosnu i Hercegovinu istaknuto je kako ostvarivanje bilo kojeg, pa tako i prava na reprezentativnost sindikata, ovisi o zakonu. S tim u vezi smatraju neprihvatljivim navode premijera Tuzlanskog kantona iznesene u javnosti kako je Zoran Jovanović, dok je obnašao funkciju ministra za rad i socijalnu politiku, dao sindikatu doktora medicine i stomatologije reprezentativnost. S tim u vezi navode kako se postupilo u skladu sa zakonom o radu. Na konferenciji istaknuto da su vlasti dužne osigurati pravnu sigurnost građanima. Ukazano je na problem sa kojim su suočeni dijabetičari. Navedeno je kako je izmijenjena visina naknade za nabavku trakica za mjerenje šećera u krvi. Sa dosadašnjih 50 trakica za 3 mjeseca pacijent može dobiti trakice u protuvrijednosti 20 maraka ili 27 trakica za 3 mjeseca. Na ovaj način, ističu u stranci za Bosnu i Hercegovinu, ugrožena su prava jedne od ranjivih grupa stanovništva. Kantonalni odbor stranke penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine u Tuzli je danas održao sjednicu kantonalnog izbornog štaba. Prezentirane su aktivnosti oko pripreme kandidatskih listi za ovogodišnje opće izbore. Javnosti su predstavljeni i programski ciljevi stranke koja se zalaže za prava svih građana, prije svih penzionera u Bosni i Hercegovini. Stranka penzionera umirovljenika BiH Tuzlanskog kantona imaće kandidate za sve nivoje vlasti osim za člana predsjedništva. Prema onome što je prezentirao kantonalni izborni štab, za skupštinu Tuzlanskog kantona imaće listu od 35 kandidata. Za federalni parlament iz Tuzlanskog kantona će se boriti 9, a za državni nivo 2 kandidata. Podsjeća je kako u federaciji živi 450.000 penzionera, te da bi, u slučaju da za njih glasa polovica te populacije, SPU sigurno postala parlamentara na svim nivoima. Iako su stranka penzionera, na svojim listama imaju i mlade ljude i studente, kazali su. Zalažu se za poboljšanje životnog standarda svih građana, a prije svih penzionera.
tražit će donošenje zakona o stabilnosti penzije i besplatno liječenje za penzionere, rečeno je. Borit će se za otvaranje novih radnih mjesta kao pretpostavke za stabilne fondove, navode u ovoj stranci. Uz ostalo su iznijeli pritužbe i na neuvjetan prostor u kojem djeluju, s obzirom na činjenicu da prokišnjava krov objekta u kojem imaju kancelariju. Obratili su se gradskoj upravi za adekvatan prostor i čekaju odgovor, rečeno je na preskonferenciji SPU-a. U programu radio televizije Tuzlanskog kantona sutra od 8 sati ujutro možete pogledati snimak vanredne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. A odmah nakon toga pogledajte snimak posljednje redovne sjednice kantonalne skupštine. Toliko u dnevniku, slijede sportske aktualnosti. Hvala za pažnju i ugodno večer. Za telefone prije utakmice. Ajde, daj. Ajde, Piljana, i ti. Još. Još, još. To nema više. Potpunoj slobodi je teško odoljeti. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras će protiv selekcije Francuske igrati meč petog kola i grupe kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2019. u Kini. Francuzi su u turu doputovali u izuzetno jakom sastavu. Nakon 4 odigrana kola nalaze se na prvom mjestu sa 100%-nim učinkom i već su obezbijedili plasman u narednu fazu kvalifikacija. Sa druge strane, Bosna i Hercegovina će u ovom meču igrati 10 kovana. Veliki broj BH reprezentativaca je povrijeđen, a neki su opravdano ili neopravdano izostali. Reprezentacija Bosne i Hercegovine se može plasirati u naredni krug kvalifikacija ukoliko Rusija u ovom kolu savlada Belgiju, koja je bez pobjede, ili ako Bosna i Hercegovina u šestom kolu savlada Belgijance u međusobnom duelu 2. jula u Antwerpenu. Utakmica u Tuzlanskoj dvorani Mejdan počinje večeras od 20 sati i 30 minuta. Susretima trećeg kola u grupama G i H završena je prva faza takmičenja na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji. Poznati su svi parovi osmine finala, a prvi mečevi ove faze takmičenja igraju se u subotu. Prvi će snage odmjeriti Francuska i Argentina u subotu 16 sati, dok će se isti dan u 20 sati sastati Urugvaj i Portugal. U nedjelju igraju Španija, Rusija 16 sati, Hrvatska, Danska u 20, a u ponedjeljak Brazil, Meksiko u 16, Belgija, Japan u 20 sati. Ovu fazu takmičenja utorak će zaključiti susret između Švedske i Švajcarske u 16 sati te Kolumbije i Engleske. Dosadašnja saradnja i plan buduće aktivnosti bile su tema sastanka premijera Tuzlanskog kantona Jakuba Suljkanovića sa predsjednikom upravnog odbora Fudbalskog kluba Sloboda Senadom Ujkanovićem. Kako je rečeno tokom sastanka, pomoć Slobodi se prije svega ogledala u podršci putem programa za sport Ministarstva obrazovanja, nauke i kulture i sporta našeg kantona. Ove godine vlada je za podršku sportu predvidjela znatno veća sredstva nego što je to bio slučaj prethodnih godina, tako da bi i Sloboda u programu mogla biti kvalitetnije podržana. Predsjednik Slobode, Senad Mujkanović, se premijeru i vladi Tuzlanskog kantona zahvalio na prepoznavanju značaja i uloge ovog sportskog kolektiva te dosadašnjoj podršci vlade Tuzlanskog kantona. Prezentirao je i neke od aktivnosti koje je Sloboda planirala realizirati u narednom periodu. Osim premijera Suljkanovića i predsjednika Mujkanovića, sastanku su prisustvovali ministrica kulture, sporta i mladi Slavena Vojinović i ministar unutrašnjih poslova Husein Topčagić te pravni savjetnik Slobode Dino Kikanović. Dodajmo ovome da su čelnici Tuzlanske Slobode angažovali još jednog igrača koji će konkurisati za prvu postavu u narednoj sezoni. Jednogodišnji ugovor potpisao je Adis Hadžanović, 25 godina, nogometaš koji dolazi iz Viteza, a nastupaju u karijeri za veliki broj klubova, počeo od Sarajeva koji je njegov matični klub.
Hadžanović je prošle sezone igrao za Iskur iz Danilovgrada, Crna Gora, odakle je došao Vitez. Nastupao je za U17 i U19 reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Nove igrače Tuzlaci će isprobati u subotu protiv Krupe u 18 sati, a zanimljivo je da će se susret u slučaju šutog vremena odigrati u Bukinju, a u suprotnom na stadionu u Mramoru. Ponuda koju ćete zavoljeti. Male cijene, veliki paketi BH Telekoma. Pređi na pretplatu i plaćaj samo 33 km za No Limit M paket. I pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. BH Telekom, moja priča. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom. I sutra se očekuje pretežno oblačno vrijeme sa slabim pljuskovima, uglavnom u Bosni. U Hercegovini ujutru povremeno lokalni pljuskovi uz postepeno razvedravanje od poslijepodnevnih sati prema kraju dana. Jutarnja temperatura zraka kretaće se između 12 i 17, a najviša dnevna između 20 i 26, na jugu od 25 do 28 stepeni Celzijusa. Grgaprom pravilom, lom od cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Mediapana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Bioprognozu vam donosi Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerzitet u Travniku. Biometeorološke prilike od subote će se postepeno popravljati. Stabilizacija vremena i povremeni sunčani periodi ugodno će djelovati na većinu ljudi, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata trebale bi se umanjiti. Opšta slika će biti ljepša na zapadu zemlje i u Hercegovini. Ako želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Evropske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. i 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Stanje na putevima uz Sarajevo osiguranje DD, podružnica Tuzla. Zbog nestabilne vremenske situacije i povremenih padavina iz Bihanka savjetuju oprezniju vožnju prilagođenu trenutnim uslovima i stanju na putevima. Upozoravaju i na povećanu opasnost od odrona. Putevi u Tuzlanskom kantonu su prohodni. Ništa u životu čovjek ne cijeni kao sigurnost sebe i svojih najmilijih. Već 70 godina Sarajevo osiguranje brine za vas i vašu porodicu. Naše klijente je lako prepoznati. Sarajevo osiguranje DD, podružnica Tuzla.